أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Čuvanje rodbinskih veza. Šta kaže Allah Đelešanuhu? Allah Đelešanuhu kaže u suri An-Nisa 36. ajet: I Allahu se klanjajte i nikoga njemu ravnim ne smatrajte, a roditeljima dobročinstvo činite, rođacima siročadi. Kako se musliman odnosi prema rodbini? Ranije smo naučili da razlikujemo užu i širu porodicu i ko se ubraja u užu, a ko u širu porodicu. Pored dobročinstva prema roditeljima, dužnost muslimana je da pazi i čuva svoju rodbinu. Posjećivanje i obilaženje rodbine je najbolji način čuvanja i održavanja rodbinskih veza. Ko se sve ubraja u rodbinu? Je li nam naređeno da poštujemo rodbinu? Pored naših roditelja, braće i sestara, u rodbinu se ubrajaju i djedovi i nane, te braća i sestre naših roditelja, tetke, dajđe i amidže i njihova djeca. Čuvanje rodbinskih veza jedna je od posebno važnih vjerničkih dužnosti koja je naređena Kur'anom u hadisi kucijima Allaha Đalešanuhu i u hadisima Muhammeda a.s. Šta kaže Allah Đalešanuhu u hadisi kucijji? Muhammed a.s. je prenio da je Allah Đalešanuhu rekao: Ja sam milostivi, ja sam stvorio rodbinske veze i izveo ih iz svog imena, pa ko ih održava i ja ću s njim vezu održavati, a ko ih prekida i ja ću s njim prekinuti. Koje poruke možemo izvući iz Allahovih Đelešanuhu riječi u pogledu odnosa prema rodbini? Slušajući poruke spomenutog ajeta i hadisi kudsi, saznajemo da rodbinska veza zauzima veoma važno mjesto u islamu, jer ko održava rodbinske veze, vezuje se za Allaha, Đelešanuhu, a u suprotnom prekida vezu i s njim. Sa čime je izjednačeno održavanje, a sa čime prekidanje rodbinskih veza? Održavanje rodbinskih veza je izjednačeno sa održavanjem veze s uzvišenim Allahom, koja će donijeti dobro i ovoga i budućega svijeta. Prekidanje rodbinskih veza izjednačeno je sa prekidanjem veze sa Allahom Đalešanuhu, koje odnosi mnoge životne vrijednosti. Šta postižemo ukoliko ispunjavamo svoje dužnosti prema rodbini? Ukoliko ispunjavamo dužnosti prema rodbini u skladu s onim što Allah Đelešanuhu kaže u Koranu i čemu nas uči Muhammed a.s. kroz svoje riječi u hadisima, stječemo Allahovo zadovoljstvo, povećavamo ljubav u rodbinskim vezama. Zbog čega je važno održavanje rodbinskih veza? Šta je važno u toku djetinjstva navikavati? Čuvanje rodbinskih veza važno je zbog njegovanja međurodbinske ljubavi, koja nastaje u vremenu djetinjstva. Zato je važno da u toku djetinjstva sa svojim roditeljima posjećujemo rodbinu i da se upoznajemo sa njihovom djecom. Šta je potrebno da bi se djeca rođaka voljela i da bi ljubav među njima ostala? Da bi se djeca rođaka voljela i da bi ljubav među njima ostala, potrebno je činiti sljedeće: upoznati svoje rođake, što više vremena provoditi zajedno, družiti se i igrati, u toku odmora boraviti u gostima jedni kod drugih, pomagati se u školskim, mektepskim i drugim obavezama. Koje su koristi koje donosi održavanje rodbinskih veza? Čuvanje i održavanje rodbinskih veza donosi mnoge koristi, a između ostalih: zadovoljstvo Allaha Đelešanuhu, nagradu za slijeđenje sunneta, međurodbinsku komunikaciju,
povećanje međurodbinske ljubavi, olakšavanje dunjalučkih poslova, lakše podnošenje iskušenja itd. Kako se treba odnositi prema rođacima koji nas ne obilaze ili ne uzvraćaju na posjetu? Rodbinske veze treba održavati i sa rođacima koji ne uzvraćaju druženje i posjetu. Ako tako činimo, to je znak da to djelo radimo isključivo u ime Allaha Đalešanuhu, jer od njega očekujemo nagradu. Šta kaže Muhammed a.s. šta je održavanje rodbinskih veza? Poslanik a.s. je rekao, nije održavanje rodbinskih veza uzvratiti na posjetu, već je održavanje rodbinske veze posjećivati onoga ko tebe ne posjećuje. Kakve su posljedice prekidanja rodbinskih veza? Prekidanje rodbinskih veza ima velike posljedice na ovome svijetu, a posebno će biti teške posljedice na sudnjem danu, na što je upozoravao i poslanik, alejhisselam. Ponovimo kroz pitanja. Šta kaže Allah dželešanuhu? Kako se musliman odnosi prema rodbini? Ko se sve ubraja u rodbinu? Je li nam naređeno da poštujemo rodbinu? Šta kaže Allah dželešanuhu u hadisi kudsiji? Koje pouke možemo izvući iz Allahovih riječi? Sa čime je izjednačeno održavanje, sa čime prekidanje rodbinskih veza? Šta postižemo ukoliko održavamo rodbinske veze? Zbog čega je važno održavanje rodbinskih veza? Šta je važno navikavati djecu u toku djetinjstva? Šta je potrebno da bi se djeca rođaka voljela i da bi se ljubav među njima zadržala? Koje su koristi koje donosi održavanje rodbinskih veza? Kako se treba odnositi prema rođacima koji nas ne obilaze i ne uzvraćaju na posjetu? Šta kaže Muhammed a.s. šta je održavanje rodbinskih veza? Kakve su posljedice prekidanja rodbinskih veza? Razmisli o sljedećem. Razgovaraj s roditeljima o rodbini koja vašu porodicu posjećuje rijetko ili nikako. Dogovorite se da vi njih posjetite. Razgovaraj sa svojim djedom i nanom kakve su porodice nekada bile, kako i koliko često se posjećivalo, te koliko su brojne porodice tada bile. Uradi zadatak. Popuni tabelu članova svoje uže i šire porodice, navodeći ih poimenično. U trećoj koloni zapiši kakav odnos tvoja porodica ima prema tom srodniku. Poznajemo se ili često se posjećujemo ili veoma često se posjećujemo. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.